Pa dobro, mislim da ovo je jedna dobra utakmica, jedna dobra provjera za sve nas, za Strugu kao ekipu, da vidimo gdje smo. Pelister jeste favorit na papiru, ali mislim da smo mi pružili jako dobru partiju protiv njih i nadamo se još boljim partijama na turniru i u predstojećoj sezoni. Готовите од преворот на инспирација или бевте подготвени? Pa ovo ja mislim da je samo projekt dobrog rada. Da svi dobro radimo, dobro se trenira, dobra je atmosfera u ekipi i nadam se da će tako i ostati. Против Eurofarm Пелистер не успеавте да откинете бод, сега може и против другите во групата. Pa nadamo se. Ovo je za sad nama tek druga utakmica za druga provjera. Nadamo se da će biti još bolje u narednom turniru i u predstojećoj sezoni.